Ovako je kod nas u Bosni i Hercegovini. Zato, braćo moja draga, trebamo voditi računa kako definirati stvari pravim imenom i kako praviti pritiske sa svih strana da bar ne uzimaju sve ono što se donese od zajedničkog našeg imanja koga imamo. Kao što vidite, većina njih danas samo razgrađuje. I kako onda možemo imati, dobro i opstaje ova zemlja, dobro i opstaju ovi muslimani na ovom prostoru, kada svi uzimaju, kada svi nose, uglavnom od onih koji nisu iskreni. I zato je ova hudba danas na neki način podređena upravo tom segmentu. Šta možemo mi uraditi da pomognemo našem dinu i našoj Bosni u ovom trenutku sudbonosnom, ključnom? Jer kako smo rekli ranije, ona borba agresije koja je bila protiv agresije, to je samo prvo poluvrijeme. Mi imamo drugo poluvrijeme u kome nas nadigravaju stalno i uzimaju sve ono što mi doprinosimo. Zato, braćo moja draga, stisnimo svoje safove, stisnimo svoje redove, jer ako ne budemo to uradili, vjerujte, nema nam opstanka ovdje. Opstaće samo oni koji su bezimeni, oni koji su beskičmenjaci, oni koji ničemu ne vrijede, oni koji će prihvatiti tuđe ideje, opcije, religije. Neće opstati musliman iskreni i pravi, neće pravi Bošnjak moći opstati. E zbog toga, ni jedna zemlja na svijetu nije mogla biti pobjeđena kada je bila sa jakim imanom i sa jedinstvom. Mi to možemo postići, jer mi imamo ono što drugi nemaju. Mi imamo savezniku Allahu, njegovom Rasulullahu sallallahu alaihi wasallam. Oni nemaju. Kako oni mogu biti napredniji, bolji? Kako mogu da nas na neki način dovedu do ovog momenta da smo mi obezglavljeni, da naše djeca više ne znaju šta da rade u ovoj lijepoj Bosni i da odlaze odavde? Dakle, mi moramo naći ključ. I ne treba izmišljati toplu vodu, braćo moja draga. Imaju rješenja koja nam je Allah ponudio. Jer mi smo i ranije govorili, Allah zna svakog čovjeka, svaku ženu, svaku osobu, svaku naciju, svaki narod. Jer on ga je stvarao i on najbolje zna šta nama treba. Zato je kroz Kur'an objavio sve što nam treba. Preko poslanika, sallallahu alaihi wasallam, u 23 godine poslanskog života tačno je kazao, odredio, definirao šta treba raditi da bi uspio i na ovom i u berzahu, kaburskom životu i sutra na onome svijetu. I mi jedini imamo rješenja, ljudi moji. Ovi imaju krnjave rješenja iz ljudske filozofije, iz ljudske opcije, iz ljudske predožbi. I oni i dalje dominiraju svijetom. A mi? Gdje smo mi? Pa zato što ne radimo na tome da spoznamo sebe, da spoznamo svoju vjeru. Evo, vjerujte, sada prije što sam krenuo na džumu, samo sam pregledao malo šta se dešava na društvenim mrežama i izađem jedan video. Anketa jednog novinara, najvjerojatnije u Egiptu, prema jeziku kako govore, nosi mikrofon, ide od osobe do osobe i pita: i znate li vi šta je to sura El-Ihlas? Sura El-Ihlas, kul huvallahu ehad. Oni su vjerovatno ovo snimili samo one koji nisu znali da odgovore, ali nema veze, tu je desetine ljudi, omladine, djevojaka pokriveni, nailazi ljudi i muslimani su, sve sto muslimani, arapski je to svijet, najvjerojatnije u Kairu je to bilo. Pita: i šta je sura El-Ihlas? Kaže: ne znam. Dvije djevojke pokrivene, kaže: ne znam. Pa ljudi moji, vidite šta rade, šta nam rade danas u svijetu. A znamo sve živo, znamo sve serije, znamo sve fudbalere, znamo sve pjevače, znamo sve plesače, znamo sve igrače. Pa ljudi moji, pa kako možemo postići uspjeh? Kako možemo postići uspjeh? Zato moramo se vratiti našim temeljima. Naš temelj je ilum, izučavanje, znanje. I na temelju znanja usklađivanje svojih propisa koje nam Allah odredio. I mi to možemo. Nije istina da ne možemo. Poslanik alejhiselam sa 1500 ljudi organizirao islamsku zajednicu, islamsku vojsku, islamsku državu i bio triumfalni pobjednik, kada ne možemo mi sa 2 miliona Bošnjaka da budemo predstavnici ovdje i kičme da pokažemo i da pokažemo svoj moral, svoju ljepotu i dobrotu. I zato mi nećemo kazati da svi ljudi koji su u politici, koji su lideri, da su na istom položaju. Nisu. Imaju oni koji se i bore za ovu lijepu Bosnu. A vidite, ne mogu ništa učiniti zato što drugi rade ono što hoće. Ono što nas tangira, braćo moja draga, i mene kao vjernika,
kao čovjeka koji moram da prenosim Allahovu vjeru jeste, mi ako ne budemo imali svoju čvrstu, stabilnu domovinu, mi ne možemo imati ni pravu vjeru. Jer vidjeli ste, oni koji nam kroje vjeru, on nam kroje svoju mjeru. I onda ćemo mi biti polovični muslimani. E prema tome, musliman je zato dužan, vjerni, koji klanja i Allahu na seždu pada, da vodi računa o svom topraku, o svojoj domovini i da uradi sve što može na tom planu, da spriječi one koji ruše ili one koji buše lađu, kako je Al-Islam to lijepo uporedio, da moramo spriječiti one koji buše lađu, a ne zato što ćemo samo demonstrirati. Od demonstracija nema velike fajde. Zato što ćemo puteve zagrađivati. Imaju pravo da se ljudi bore za svoja prava, ali ne smijemo ugrožavati tuđa prava, jer u islamu ne smiješ radi svog prava ugroziti tuđe pravo. Prema tome, ovdje se moraju tražiti krivci i ovdje se mora napraviti jedan moralna vertikala među Bošnjacima, a to je da Bošnjaci moraju naći načina da se organiziraju. Naši privrednici, naši ekonomisti, naši političari, naši vjerski predstavnici, i da naprave jedan forum, nazovite ga kako god hoćete, asocijacija, forum, džemat, nazovite ga kako god hoćete, ali mora da bude i da oni budu moralna vertikala. I kada kažu da to se odnosi i na mene, kada kažu da se odnosi na svaku stranku u kojoj Bošnjaci bivaju tamo, na svakog insana, pa ćete vidjeti, a kada oni budu neplaćeni, nije isto kada vas plate po 5-6 hiljada maraka pa vas puste u parlament, vi ne date više parlament ni za što, vi ćete prodati babu i mater za oni 5-6 hiljada maraka. Ne može. Nego ti ljudi koji će ući u taj forum moraju biti ljudi koji neće imati dinara nikad, ni otkle. I onaj koji uđe, koji to prihvati, koga mi izaberemo, znači on je u ime Allaha prihvatio, on je radi ove domovine prihvatio. Hajde onda nek stisne bilo koji Bošnjak i od političara i od vjerskih čimbenika da ne posluša jednu ekipu 40-50 najboljih Bošnjaka među nama koje mi izaberemo i kojima ćemo jačati autoritet ljudi, a ne ovako kod nas, pogledajte kako nam dušmani, jednog po jednog, generala vidjeli ste, stisnu, malo pritisnu, čovjek samo cvrkne, umre, nestane. Evo pogledajte naše lidere, bez obzira koliko je ko ispravan i pravedan, sve svrstavaju u istu vreću i svi napadaju jedni druge. I najgore od svega toga što mi među Bošnjacima imamo eto stotine nekih partija i opcija i što samo niko nema program koji nudi ljudima za izbavljenje, za zapošljenje i druge stvari, nego imaju jedino samo pred izbore, vidjeli ste, napadaju jedni druge, optužuju jedni druge. Na tome grade svoj izborni sistem i na neki način dolaze do izbora. Hajde ljudi moji, imamo mogućnost, jer je poslanik alejhiselam to uveo kao šuru. Šura mora da postoji, ona mora biti iznad, mora biti neka moralna vertikala. Pogledajte kod kršćana, kod njih je papa ta moralna vertikala, pa i naši članovi predsjedništva, svi idu njemu gore na noge, fino mu se poklanjaju, zato što on predstavlja neku vrstu moralnog lika u tom jednom takvom mračnom svijetu. Mi Bošnjaci moramo u tom sistemu imati tu moralnu potku. Da budem među njima Rej Sulema i neko od uglednih ljudi iz islamske zajednice, da budu najbolji naši privrednici, da budu najbolji naši, dakle, ljudi iz raznih oblasti, ko može onda nakon zaključka svakog mjeseca i odgovor na sva pitanja koja će oni imati, konsultirajući sa ostalim stručnjacima, ko može da onda kaže da to nije u redu? Može da kaže, onaj ko kaže znači da je protivnik Bosne, onaj ko kaže znači želi da krade, onaj ko kaže protiv njih, to je znak da ne želi dobro ovome narodu. A oni će kroz najbolje eksperte istraživati, ispitivati, i kad to urade onaj bez para, onda to rade zaista u ime Allaha i radi naše domovine. Čim ti daš pare, gotovo je. Onda se koalira sa crnim šeitanom. Hajmo daj, ostane na vlasti. Nama mora da bude vojstvo neko ko neće biti uključen u pare, u mito, u korupciju. I dok takve ne budemo imali, i dok oni ne bude odredili svakom našem vođi, bilo vjerskom, bilo političkom, ne odrede savjetnika kao što odredi Omer ibn Abdulaziz, nema selameta, ljudi moji. Vi znate da on imao, ja sam to jednom govorio u ovoj džamiji, on je imao prvog savjetnika koji izabrao, nije ni ministra policije, nije ni ministra odbrane, nije ni ministra vanjskih poslova, prvog čovjeka koga je imenovao Omer ibn Abdulaziz,
koji je došao na vlast kao halifa sa 36 godina, umro u 38. godini, samo dvije godine bio halifa, iza njega nikom se nije trebalo dati ni dinara, ni dirhema, ni zekijata, ni sadakatu fitra, niko nije uzmo. Nisu morali preprečivati puteve da bi svoja prava ostvarili zato što su sve imali. Nisu imali ni plata, ni penzija, otkuda im tolika sredstva da mogu svi normalno da žive. Zato što nije niko krao, zato što je halifa vodio računa o tome, zato što je halifa postavio prave ljude, zato što je halifa sebi prvog savjetnika i ministra izabrao ministra ili savjetnika za smrt, za smrt. I on mu je svako jutro dolazio. Smo ranije govorili, nama dođe sekretarca, dođu one ženske koje donose kahu, razvalila onu haljinu, sve otvorila i prva što uleće. Pa ne može nam nikako naupast, ni domovina, ne može ni vjera. Nama strast raste u našim kancelarijama. A kod Omera ibn Abdulaziza je dolazio savjetnik nakon sabah namaza i kaže, Omere, ovako više ne mere. Omere, boj se Allaha. Omere, znaš li ti da treba leći u 2 metra bez geometra, u crnu, hladnu, mračnu zemlju? Kad mu održi ders, Omer do jacije ne može dođe sebi, niti može pomisliti o grijehu, niti može pomisliti o otimanju, niti može pomisliti o mitu, niti može pomisliti o korupciji, niti može pomisliti o zapošljavanju rodbine. Ima, kad mu održi lekciju, i zato sam ja rekao, ako mi ne budemo kod naših ljudi i lidera imali bogobojazne ljude koji će im držati svako jutro lekciju i posjećati, jer čovjek je zaboravan, bez obzira koje, pazite. Bilo vi, bilo ja, kogo dođe, vidjet ćete kako brzo padnemo, kako splasnemo. I onu upalu imana što nekad ko imamo, ona jednostavno splasne totalno. Kada navale strasti sa strane, kada ženski svijet navali, kada novac navali, malo ko se može očuvati. I zato mi moramo, kad neko potpisuje, imati još 3 ljudi da potpisuju. Niko ne može sam potpisati. Tako čuvaš čovjeka, čuvaš njegovo poštenje, jer će možda doći iskušenje. Šejtan je taj koji radi sa njim. I tako ga očuvaš.